mi kada bi klanjali namaz i činili zlo. Klanjamo namaz, ali pored namaza. Pijemo, varamo, lažemo, ogovaramo, podvaljujemo. Je li taj namaz ima vrijednosti? Je li taj namaz dao svoj rezultat? Inna salata tenha anil fahša wal munkar. Namaz te mora odvratiti od ružnih djela. Kada bi klanjali svi namaz, ali namaz koji ne daje plodove, taj namaz je više forma, nema suštine. Pa kako onda kada ga nikako ne klanjamo, nema ga. Nestao namaz je života. Pitaš čovjeka, ne zna šta je, ne zna šta je ikindija namaza, kao onda zna koliko rekjata ima. Ne klanja nikada dok mu ne klanjaju. Prvi put kad pristoje namazu u džematu je kad mu se dženaza klanja. Kakav uspjeh, kakvo poboljšanje, kakav mi prosperitet hoćemo, kakav mi hajr hoćemo, kako hoćemo, kakvu milost od uzvišenog Allaha tražimo, a osnovnu svoju obavezu nismo izvršili. Hoćemo da uzvišeni Allah pređe preko svi svoji, ako možemo kazati, pravila koje je postavio na ovoj zemlji među svojim robovima, i da nam se smiluje, a mi takvi kakvi jesmo, i sad to ide opet potamani u redu, ništa se ne dešava. Nikakve promjene. Zar nije poslanik sam rekao u hadisu, Ebu Umame, u koga bilježi imam Ahmed i imam Ibn Hibban, kida će se karike Islama jedna po jedna. Kada god se jedna otkine, ljudi se uhvate za onu drugu. Otpala, idem narednu. Otpala, naredna. Prva, kaže, koja se kida, je vlast. A zadnja koja ostaje, molitva, namaz. Zadnje što kaže poslanik, na jeziku Allahovog poslanika, zadnje karika koja će ostati vjere je šta? Znači, posle te karike više nema karika. Živ bio, kada namaz ostaviš, više se nemaš zašto uvatiti. Nemoj sebe obmanuti pa kazati, pa dobro, ja sam tako, pomogao sam sirotinji i udovici, kupio sam, učestvovao sam u gradnji džamije, sve to fino. Ali sve to ne može nadomjestiti namaz. Pa je namaz osnovno mjerilo u jednom društvu. I kada bi ljudi prihvatili namaz kao osnovno mjerilo, treba čovjeka postaviti na odgovornu funkciju da kakav si ti po pitanju namaza živi. Međutim, danas je poželjno tako ako se funkciji da ne klanjaš. Jako poželjno da ne budeš ni blizu. Ako prolaziš pored džamije, zaobiđi tu ulicu. Nemoj da te negdje uhvati u kadar da uđeš slučajno, tamo neko snimao nekakav spot i ti naletio u kadar sa autom svojim, a na funkciji, kaže, vrti se oko džamije, nije dobro. Iskrivljen, nakaradni kriteriji i oni ti sude u jednom društvu.